Na sastanku sa gradonačelnikom Miroslavom Gavrićem, premijer Federacije BiH Nermin Nikšić razgovarao je o uspostavljanju bolje saradnje između Brčkog distrikta i Federacije Bosne i Hercegovine. Brčko distrikt zajednica, lokalna zajednica sa posebnim statusom u Bosni i Hercegovini i ima otvorena vrata prema svim iz svog okruženja. Prema tome, vrlo se radujemo saradnji sa vladom Federacije, sa gospodinom premijerom i njegovom delegacijom i moram priznati da je ta saradnja, kako sam ja na čelu vlade Brčkog distrikta, jako dobra i na osnovu tih prvih utisaka očekujemo da će ona u narednom periodu biti samo veća i veća. Izazove te saradnje, rekao je Gavrić, ogledaće se u definisanju entitetskog državljanstva i uživanje svih onih prava koja građanima Brčkog distrikta i Federacije treba da budu jednaka. Ovo je u stvari od strane Federacije, vlade Federacije, prepoznat interes i potreba da institucionaliziramo tu saradnju i mi smo danas iskoristili priliku da predstavimo gospodina Sabahudina Hukića kao koordinatora vlade Federacije za Brčko distrikt. Čovjek je ovdje, vaš sugrađanin iz Brčkog, mi smo se upravo svjesno opredijelili za takav vid i oblik saradnje, jer on najbolje zna probleme i potrebe sa kojima se susreću građani Brčkog distrikta. Prva aktivnost koordinatora vlade Federacije BiH biće rješavanje pitanja takse prilikom registracije za državljanstvo Federacije. Mi ćemo kao rezultat današnjeg sastanka, kada je u pitanju vlada Federacije, prva aktivnost koordinatora biti da ono što je isključivo nadležnost vlade Federacije, riješimo pitanje takse prilikom registracije za državljanstvo Federacije, koja je ovdje sada, kako su me informisali, 90 konvertibilnih maraka kad je u pitanju Federacije, odnosno 10 konvertibilnih maraka kad je u pitanju Republika Srpska, pošto vi znate da u posljednje vrijeme imamo jako intenzivnu saradnju i komunikaciju i premijer Đombić i ja, hajde, možda ćemo se dogovoriti da to potpuno ukinemo taksu ili ćemo je sasvim izvjesno ono što je do Federacije izjednačiti sa onim što imamo ovdje. I na ovaj način vlada Federacije pokazuje da uvažava i poštuje prava građana Brčkog distrikta koji su državljani BiH, rekao je na kraju susreta premijer Nikšić.